Poštovani gledaoci, počinju vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić će od 14. jula početi razgovore sa predstavnicima svih 12 lista koje su ušle u Skupštinu, potvrđeno je za Tanjug. Predstavnici lista dolaziće na razgovore kod predsednika Vučića do 19. jula, a nakon toga bi, kako prenosi Tanjug, mogla biti održana konstitutivna sednica Skupštine 25. jula ili dan dva kasnije. Republička izborna komisija objavila je 5. jula konačne rezultate parlamentarnih izbora održanih 3. aprila. Na parlamentarnim izborima je učestvovalo ukupno 19 izbornih lista, od kojih je 12 prešlo cenzus. Od trenutka proglašenja konačnih rezultata počeo je da teče rok od 30 dana za sazivanje Skupštine Srbije. U poslednjih 10 dana u COVID bolnici u Batajnici udvostručio se broj obolelih, a kliničke slike pacijenata zaraženih COVID-om sada su mnogo blaže, hospitalizacija kraće traje i manje smrtnih ishoda, kaže direktorka te ustanove Tatjana Adžić-Vukičević. Adžić-Vukičević za Novosti navodi da se u COVID bolnicu u Batajnici javljaju pacijenti različitih godina, starosti i vakcinalnog statusa. Doktorka kaže da se na bolničko lečenje primaju pacijenti koji su zaraženi u nekoj od bolnica gde su prethodno lečeni, stari pacijenti sa pridruženim bolestima kao i onkološki pacijenti. Cene iznajmljivanja stanova u našoj zemlji su na istorijskom maksimumu. Za poslednjih godinu dana kirija je poskupela od 20 do 60% u zavisnosti od strukture stana. Najveću korekciju cena doživjeli su trosobni i četvorosobni stanovi, jer je početkom godine, dolaskom većeg broja ukrajinskih i ruskih državljana, naglo skočila potražnja za stambenim prostorom veće kvadrature. Do pre tri meseca za četvorosoban stan u Beogradu trebalo je mesečno izdvojiti u proseku 830 evra, dok je sada potrebno oko 1200. U Novom Sadu kirija za takav stan košta oko 790 evra, 160 više u odnosu na april. Potražnje je, kažu agenti za nekretnine, godinama unazad veće od ponude, pa atraktivne lokacije brzo planu. U naselju Banovci i Dunav se, kao i prethodnih godina, nastavilo sa tradicijom. Tradicijom koja ne čini samo podsjećanje na nekoga i obeležavanje određenih datuma, već i postavljanje temelja za budućnost naraštaja i osjećanje vrednosti. Tako je u toku 4. humanitarno-memorijalni futsal turnir kao uspomena na Marka Zogovića, koji je 2007. godine nesrećno nastradao. Utakmice se igraju svakog dana od terminima od 8 časova sa posljednjom utakmicom koja počinje u 10:15. Finale je zakazano za subotu. Pozivam sve ljude koje zanima fudbal i koji su željni dobro fudbala i zabave mogu nas posjetiti na terenima na Kaboru. Sam početak turnira bio je posvećen našim najmlađim fudbalerima, da kažemo. I želeli smo da promovišemo fudbal, sport i sve ostalo što smatram da je jako vredno za decu i za pravilan razvoj te dece. Generalno futsal, ajde kažemo, je najbitniji u svemu tome, ali ne toliko bitan koliko je promocija sporta za naše mesto. Jako puno dece, kao prethodnih godina što smo mogli da vidimo posle samog turnira, mnogo više dece na terenu samom, puno dece dođe, dajmo neki dobar primer, ako mogu tako da kažem, dajmo jedan dobar primer toj deci da se okrenu sportu, da se malo više udalje od telefona, kompjutera i svega ostalog. Turnir je počeo na Vidovdan 28. juna, a učesnici se bore za nagradni fond od 450.000 dinara. Nosilac krune najboljeg će osvojiti 300.000 dinara. Za drugoplasiranu ekipu je predviđen ček u iznosu od 100.000 dinara, dok će trećeplasirana ekipa se zadovoljiti sa 50.000 dinara. Utakmice će se u večernjim satima igrati do 16. jula, kada je planirano svečano finale i završnica 4. vidovdanskog turnira u naselju Banovci Dunav. U realizaciji turnira učestvovala je opština Stara Pazova, mesna zajednica Novi Banovci, ali i ostali mnogobrojni pojedinci i sugrađani.
Srpski tenisar Novak Đoković plasirao se u finale Wimbledona nakon pobede nad Britancem Cameronom Norijem rezultatom 3-1 u setovima. Šestostruki šampion ovog turnira je domaćeg igrača savladao posle preokreta 2-6, 6-3, 6-2 i 6-4. Đoković je tako obezbedio 32. finale nekog Grand Slema, osmo na Wimbledonu, a tamo će ga u nedelju čekati Nik Kyrgios. Drugog dana vikenda promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, kratkotrajna kiša ili lokalni pljusak se očekuje tek ponegde. Jutarnja temperatura od 12 do 17, najviše dnevno od 24 do 27 stepeni. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji i prijatan ostatak večeri.